Pomoćnik gradonačelnika za poljoprivredu Marko Milojević kaže da je urađen godišnji pregled zemljišta, koje će putem nadmetanja biti ponuđeno nosiocima poljoprivrednih gazdinstava. Oglas prikupljanja ponuda, to jest pisanih je do 28. a do 16 časova, a 26. će biti otvaranje ponuda i samo javno nadmetanje. Pravo učešća na ovom oglasu imaju sva registrovana poljoprivredna gazdinstva, i kako fizička lica, tako i pravna lica, koje su upisana u registar poljoprivrednih gazdinstava. Uslov svih uslova je da su u aktivnom statusu i da mora da imaju najmanje 3 godine registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Pored ovoga, aktuelna su i 3 konkursa, dodaje Milojević. Jedan od konkursa koji je aktualan je ostavljena ženska telad, maksimalno 5 teladi po jednom gazdinstvu do 50.000 dinara. Drugi konkurs koji je aktualan je poljoprivredni krediti, gde na godinu dana, na period otplate, to jest na godinu dana je 200.000 dinara maksimalni iznos, a na dve godine od 200.000 do 600.000 dinara. Grad Kruševac plaća troškove obrade kredita i svu kamatu, a naši nosioci poljoprivrednih gazdinstava u jednakim ratama vraćaju na 12 ili 24 rate. Treći konkurs je veštačko semenjavanje krava, gde grad refundira 70%, odnosno maksimalno do 1200 dinara.